Loše vrijeme nije omelo maskirane mališane, da i ove godine Hercegnovski dječji maskembal u okviru praznika Mimoze bude najbrojniji i najveseliji do kraja praznika još nekoliko programa. Za sutra najavljeno potpisivanje ugovora kojim će narednih 49 godina ostrvo Lastavica na ulazu u Bokokotorski zaliv biti u zakupu Orascom Development Holdinga. Učenici muzičke škole Herceg Novi osvojili najveća priznanja na međunarodnom takmičenju u Beogradu. Praznik Mimoze, koji je zvanično otvoren 5. februara naredne sedmice, biće završen spaljivanjem karnevala, krivog za sve nevolje Novljana u miniloj godini. Do te fešte na škveru preostalo je još nekoliko programa, a danas je održan najposjećeniji, najveseliji, najrazigraniji među njima veliki dječji maskembal u Institutu Igalo. Na maskembalu je učestvovalo više od 400 mališana. Prvu nagradu najmlađih osvojila je maska hobotnica, drugu Peter Pan, a treću vjeverica. Salom Instituta Igalo prodefilovali su i dinosaurusi, bebe, klovnovi i vjeverice. Opširni izvještaj o dječjem maskembalu možete pogledati sutra u našoj informativnoj emisiji Boka danas. Sutra na sceni u dvorani Park Gradsko pozorište iz Podgorice sa predstavom Čarobnjak iz Oza u režiji Jagoša Markovića. Sutra izložba u Spa galeriji Instituta Igalo, zatim postavka radova osnovaca iz Boke koji su učestvovali na likovnom i literarnom konkursu Naša mila Boko u dvorani Park. Zvezdara teatar iz Beograda stiže s predstavom Veliki talas, a veliko finale označit će koncert Crnogorskog simfonijskog orkestra. Valja vidjeti i ove programe pa donijeti konačan sud o novskoj februarskoj pešti. Već sada je izvjesno da najviše kritika ide na račun skoro zamrzle karnevalske atmosfere i programe koji se godinama realizuju bez ijedne nove ideje. Pohvale su zaslužili novi sadržaj, fešta od naranča i skalinada. Mimozom se treba ozbiljnije pozabaviti, a prvenstveno je jasnije definisati kao turističku i propagandnu manifestaciju, što i jeste bila izvorna zamisao festivala. Parametar može biti podatak saopšten nakon riječkog karnevala. 1,5 milijuna više slilo se u tamošnji opštinski budžet tokom karnevalske fešte nego u vikendu prije i poslije nje. Podatak o tome da li je i koliko Mimoza zaradila, pa čak ni koliko je gostiju posjetilo novi tokom ove manifestacije, uglavnom se ne zna. Ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gvozdenović i predsjednik Orascom Development Holdinga Sami Saviris potpisat će sutra ugovor o dugoročnom zakupu lokaliteta ostrva Lastavica sa tvrđavom Mamula. Iz vlade podsjećaju da je tender za dugoročni zakup ostrva Lastavica sa tvrđavom Mamula raspisan 6. decembra 2013. godine u cilju valorizacije tog lokaliteta u ekskluzivni turistički kompleks otvorenog tipa standarda 5 zvjezdica sa pratećim sadržajima koji će biti uklopljen u postojeći ambijent, ne ugrožavajući kulturno-istorijski karakter tvrđave i prirodno okruženje lokacije. U ponudi Orascom Development Holdinga, koji je izabran kao prvorangirani na tenderu, ponuđen je period zakupa od 49 godina po cijeni od 1,5 eura po metru kvadratnom za zakup zemljišta i 0,9 eura za zakup akvatorijima, što je za 50% više od minimalno traženog iznosa. Investicioni projekat vrijedan je 15 miliona eura, kojim se otvara do 200 radnih mjesta, a data je i projekcija ostvarivanja ukupnih direktnih prihoda u prvih 10 godina u visini od 7,5 miliona eura, kazali su iz vlade. Pregovori sa kompanijom Orascom započeli su u maju 2014. godine, a završeni početkom ovog mjeseca, što je rezultiralo potpisivanjem ugovora o dugoročnom zakupu zakazanom za sutra. Jak vjetar koji je ove zime češće nego što smo navikli harao bokom obarao je i stabla mladih maslina. Iz društva maslinara Boke informišu da je nedavno 15 stabala oboreno u kolekcionom zasadu koji je sa 100 stabala formiran 2011. godine u Lastvi Grbaljskoj. Masline nisu iščupane pa su proteklih dana stabla podignuta i ponovo utvrđena. Sve ovo potvrdilo je da se prije sadnje masline moraju ispoštovati savjeti stručnjaka koji se odnose na prirodne uslove poput sastava zemljišta, smjera duvanja vjetrova,
opasnosti od mrazeva, podzemnih i atmosferskih voda, ali i odabira sorte i gustine sadnje. Dobar izbor obezbjeđuje da stabla budu snažno formirana sa razvijenim korijenovim sistemom, pa onda i otporna na vremenske nepogode i bolesti. Iz društva savjetuju da je u ovom periodu godine potrebno obaviti rezidbu i zaštitu masline mineralnim uljima i preparatima na bazi bakra, što stabla štiti od gljivičnih bolesti. Aktuelno je čišćenje maslinjaka i uklanjanje odbačene biljne mase, koja ukoliko ostane da trune na zemlji, ispod stabla može biti izvor zaraze. U organizaciji NVO Bokeški forum sinoć je u zelenom salonu hotela Mimoza u Tivtu priređeno veče Boka u stihovima. Ovo je prvi javni nastup Bokeškog foruma, čiji je osnivač docent dr. Andreja Petković. Članovi dramske sekcije Srednje mješovite škole Mladost govorili su stihove poznatih pjesnika, čija su djela posvećena Boki. Maje Perfijeve, Ljubomira Nenadovića, Frana Alfirevića, Maksima Zlokovića, Boška Odalovića, Viktora Vide, Miloša Miloševića, Svetislava Mandića, Alekse Šan. Svoje stihove kazivali su Andrija Petković i profesorica Ružica Lazarević. Doprinos programu dali su članovi pozorišne sekcije Hrvatskog nacionalnog vijeća, kao i članovi klape Vazda Mladi. U Modernoj galeriji u Budvi do 1. marta bit će otvorena izložba đačkih radova povodom Dana škole Danilo Kiš. Crteži, slike i mozaici nastali na manifestaciji Budvanski imaginarijum i Kadmov dan urađeni su na dvije teme, Danilo Kiš i Kadmo i harmonija u okviru nagradnog likovnog konkursa. Na izložbi će biti predstavljeno oko 50 radova. U okviru praznika Mimoze ove srijede održat će se književno veče, a povod je promocija najnovije zbirke pripovjedaka Olivere Doklestić pod nazivom Šapatom. O novoj knjizi naše sugrađanke govorit će publicista Novica Đurić i književnica Milica Kralj. Program se realizuje u saradnji sa javnom ustanovom kulture Herceg-Fest i bit će priređen u sali Dvorane Park. U muzičkom dijelu ove večeri publika će imati priliku poslušati Elizabetu Miljević, profesoricu muzike, i Nives Nenadović. Učenici muzičke škole Herceg Novi još jednom su se sa međunarodnih takmičenja vratili sa najvećim nagradama i priznanjima. U Beogradu je po tradiciji održano internacionalno takmičenje Davorin Jenko, na kom su nastupili mladi pijanisti iz desetak zemalja širom svijeta. Radi se o međunarodnom takmičenju Davorin Jenko, koje se ove godine održalo u Beogradu, mislim svake godine se održava. Međunarodno takmičenje gde je u prilično jakoj konkurenciji među mnogobrojnim kandidatima. Naša dva klavirska duo, to je klavirska duo iz moje klase, Marko Miljević i Maša Bojenić, su nastupili u kategoriji B, znači u disciplini klavirskih duo, i Moris Robert i Moris Mila u kategoriji A, također klavirskih duo. Osvojili su i jedni i drugi prvu nagradu i naziv laureat kategorije. Ova nagrada je izuzetno značajno priznanje kako za Herceg-novsku školu, tako i za crnogorsko muzičko stvaralaštvo uopšte. Mislim da smo prosto rasadnik mladih koji mogu biti uspješni, koji jesu uspješni, koji to svojim delima stalno dokazuju, i mislim da sa ovakvim rezultatima i sa ovakvom omladinom mi praktično nemamo brige za neku budućnost. Što se muzike tiče, pretpostavljam i ostalih. Konkurencija je bila izuzetno jaka i po kvalitetu i po brojnosti takmičara. Prilike bila je Belorusija, bila je Ukrajina, bila je Kanada, bila je Amerika, bila je Bugarska, Rumunija, Mađarska, već Srbija, Bosna, Makedonija, znači sa svih strana, bivša Jugoslavija, a i šire. Laureati ovogodišnjeg takmičenja Davorin Jenko još su bili pod utiscima, a nagrade za njih znače nevjerovatan podstrek i priznanje za uloženi trud, ali i za dalje zalaganje. Pa iskustva su fenomenalna, jeste da je bilo malo naporno do Beograda puti to, ali kad se osvoje tako dobre nagrade, sve se to zaboravi, i to je sve zahvaljujući našoj profesorici koja je bila u stanju da nam 100 puta pojasni neke stvari kako bi mi to naučili, i ja se zahvaljujem za to. Pa ja sam se iskreno iznenadio, jer ja sam prvi put na nekom ovakvom takmičenju. Ja sam očekivao da će biti dobro, ali ovako, to me iznenadilo. Ali potrudili smo se, ja i Maša, to ne bi mogli da nije bilo profesorice Irene Miško.
Za svakog pedagoga posebna je nagrada kad učenici krenu ovim stopama i rezultati napornog rada i vježbanja počnu da pristižu u obliku međunarodnih priznanja u konkurenciji vršnjaka iz mnogo većih sredina. Najveća mi je nagrada taj njihov odgovor i to uživanje. Na kraju uživamo svi. I oni u muziciranju i ja u njihovim uspjesima i svemu tome čemu sam ih naučila. I eto, ja im želim dalje sve najlepše. Imamo neke planove sad za budućnost, šta će svega toga biti, vidjet ćemo, ne zavisi od nas, već od sponzora, jer su nam planovi veliki. Planovi su neka Amerika krajem juna, planovi su Rim u maju, planovi su neko klavirsko bijenale u Bosni. Šta će biti, ne znam, vidjet ćemo, ali potrudit ćemo se. Podrška mladim talentima bez obzira u kom domenu oni ispoljavali svoja dostignuća ne smije da izostaje i još manje da zavisi od dobre volje. Briga o ulaganju u budućnost morala bi da bude obaveza svakog društva i da bude u fokusu najšire društvene zajednice. Rock'n'roll je pojam koji se nažalost sve manje pominje i to ne samo u našoj sredini. Za sve možemo kriviti brzinu koju nam život nameće i činjenicu da je dostupnost informacija rezultirala njihovim kratkim vijekom trajanja. To sve naravno nije razlog da se prestane raditi i stvarati, a posebno ne odustati od ideala i uživanja koje donosi način razmišljanja i djelovanja otjelotvoren u pojmu rock'n'roll. Grupa Happy Hour iz Herceg Novog čini sve da ostane na toj liniji upravo koristeći i uklapajući se u trendove i mogućnosti koje nude savremeni oblici komunikacije. Vokal Dragan Milošević, Zoran Kaluđerović, to sam ja na gitari. Na basu je sada Marko Štibohar i imamo znači na bubnju Deja Krivokapića. Pa to je uvijek bio neki, recimo, hard rock, hard and heavy stil, a radi se o tome što trenutno imamo, izdali smo prije desetak dana spot i sada ga upravo sad vršimo tu promociju spota, a on je najava za materijal na kome radimo. I pored mega produkcije neafirmisanom bendu, teško je doći do prilike za izdavanje albuma. Pa naša iskustva su ne izlaze iz okvira upravo te priče, znači samo izdati smo, što se kaže. Idemo na to, na neku promociju preko YouTube-a i preko kuća. Televizijski materijal ćemo ponuditi nekim izdavačkim kućama, ali manje više sve se svodi to da upravo preko interneta se vrši promocija i izdavanje, pogotovo ko radi rock muziku ili neku alternativu, radi to preko interneta. Znači, malo je to kao u neka druga vremena što je bilo da se albumi sad snimaju sve. Uglavnom se zasniva na internet prezentaciji materijala. Trenutno bend vrijedno vježba i radi na novim pjesama. Kompozicija čiji spot gledate uskoro će biti objavljena i na engleskom jeziku. Poenta je priče da na neke duže staze radimo kompletan materijal za taj drugi drugosvirajući album. Znači, to je ono što se radi. Narednih pola godine radimo na tome. Brojni su primjeri bendova koji su odstupili od osnovnih načela, okrenuli se neče komercijalnijem i na neki način izdali samu ideju. Ma nema šanse, to se neće ni desiti. Možemo se jedino raspast, ali nećemo mijenjati ovu priču. Momci iz Happy Aura još i dobro stoje sa uslovima i prostorijama za rad. Pa kod mene u studiju smo zaštićeni, da kažem, uglavnom tu radimo. I snimamo i tu je taj neki nukleus. Ljeto smo imali, na primjer, dok nisam imao te mogućnosti, imali smo u OKC-u. Ima dugujemo veliku zahvalnost, omogućili su nam i kadrove i spota su rađeni upravo u njihovim prostorijama. Kod njih smo isto imali gostoprimstvo, što se kaže, i radili smo i tu. Pomenuti OKC više nema prostorije. Pominju se neka rješenja za sve koji žele da se angažuju i realizuju u nekom vidu stvaralaštva. Najavljene su i konkretne aktivnosti nadležnih u tom pravcu, ali svima može kao primjer da posluži upornost i istrajnost ovog benda. Rock'n'roll je ipak uvijek bio oblik alternative, sredstvo bunta i način života. Neka tako i ostane. Tivat će narednih dana biti domaćin selekciji futsal reprezentacije Crne Gore. Selektor Sveto Ljesar već je sačinio spisak igrača za pripreme uoči dva prijateljska susreta sa selekcijom Slovačke.
Pripreme će trajati do 27. februara. Slovačka nastupa u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, a našim reprezentativcima ovo će biti odlična prilika za taktičku i fizičku provjeru trenutne forme. Futsal reprezentacija Crne Gore nije uspjela da se plasira u glavnu rundu kvalifikacija za futsal euro nakon poraza od Finske u januaru. Ljesar je na pripreme pozvao 16 igrača koji će se u Tivtu spremati za duele protiv Slovaka koji su zakazani za 10. i 11. mart u slovačkom gradiću Nove Zamki.